Odi, odi. Nećeš valjda. Ajoj, piški mali. Tu si došao prema piški. Koliko? Gle čune male. Ajoj, tu si krasni. Kud ćeš? Kud ideš sada? Kud? Ujebote, led. Opa! Ma jes ludu pičku maternu. Daj da ga malo pomazim. Gle kak me zazvorio. Odi, ne boj se. Ne boj se. To sam ja. Pogledaj. Odi. Odi da ti dam papati. Opa! Joj, lijepi. Odi ti. Odi. Ne boj se. Ne boj se. Odi. Evo da frendovi. Krasne životinje. Ludu pičku maternu. Daj ga pomazim malo. Nemoj se bojati.